Na današnjem času počinjemo priču o učešću Srbije u Prvom svetskom ratu. Srbija je u Prvom svetskom ratu podnela ogromne žrtve. Smatra se da je ukupno četvrtina njenog stanovništva stradala u toku ovog četvorogodišnjeg rata, a ono što je najgore jeste da je najvećim delom stradalo radno sposobno muško stanovništvo starosne dobi od 20 do 50 godina. Kao što smo videli na prethodnim časovima kada smo pričali o Prvom svetskom ratu u Evropi i svetu, kao povod za izbijanje rata poslužio je Sarajevski atentat u kojem je Gavrilo Princip ubio austrougarskog prestolonaslednika Franca Ferdinanda. Tog 28. juna 1914. godine, na veliki pravoslavni verski praznik Vidovdan, u blizini Sarajeva austrougarska vojska izvodila je vojne manevre kojima je prisustvovao i austrougarski prestolonaslednik Franc Ferdinand. Srbi u Bosni i Hercegovini su ove manevre, kao i prisustvo prestolonaslednika Ferdinanda, shvatali kao provokaciju upućenu srpskom narodu. Iako je imao obaveštenja da se na njega možda sprema atentat, Franc Ferdinand je poželeo da nakon manevara u otvorenom automobilu se provoza ulicama Sarajeva. Prvo je na njega pokušao atentat Nedeljko Čabrinović, član Mlade Bosne, te revolucionarne organizacije koja se zalagala za rušenje Habsburške monarhije i ujedinjenje svih južnih Slovena. Čabrinović je bacio bombu, međutim, zahvaljujući spretnosti vozača Franca Ferdinanda, Ferdinand je uspeo da izbegne smrt u ovom atentatu. Međutim, drugi pokušaj atentata za Ferdinanda je bio koban. 19-godišnji Srbin, Gavrilo Princip, je hicima iz revolvera uspeo da ubije Franca Ferdinanda i njegovu suprugu Sofiju. Atentat u Sarajevu je poslužio Austrougarskoj da uradi ono na šta se odavno spremala, odnosno na šta se spremalo od početka 20. veka, a to je da krene u rat protiv Srbije. Austrougarska je smatrala da iz organizacije atentata stoji vlada Kraljevine Srbije, mada u izrazi o atentatu, kada je Gavrilo Princip bio uhapšen, kao i drugi članovi Mlade Bosne, nijedan zvanični dokument to nije mogao da potvrdi. 23. jula 1914. godine u Beograd stiže ultimatum vlade Habsburške monarhije u kojem se u 10 tačaka tražilo nešto što se od jedne suverene nezavisne države ne traži. Između ostalog, tražilo se da vlada Kraljevine Srbije dozvoli austrougarskim organima reda i zakona da na teritoriji Kraljevine Srbije istraže atentat i da ako dođu do zaključka da u Srbiji postoje lica koja su vezana za organizaciju atentata, ta lica privede svojim organima reda i zakona. Vlada Kraljevine Srbije, kojom je predsedavao Nikola Pašić, pažljivo je sročila odgovor na ultimatum. Prihvaćene su sve tačke ultimatuma, osim upravo ove u kojoj se tražilo ono što je Austrougarska tražila od Kraljevine Srbije, smatrajući da je to mešanje u unutrašnje stvari jedne suverene zemlje kakva je bila Kraljevina Srbija. Austrougarska vlada je odgovor vlade Kraljevine Srbije shvatila kao nezadovoljavajući i zato par dana kasnije, u stvari 28. jula 1914. u Srbiju u vidu jednog običnog telegrama stiže austrougarska objava rata.